Dokazni prijedlog, stvar to nije novi dokazni prijedlog, ovo je prijedlog koji je odbrana isticala u prethodnom postupku. Smatram da dvije provedene rekonstrukcije do sada po naredbi tužioca su urađene nakaradno, nezakonito i vi ste svjedoci da smo u tom smislu i stavljali prigovor u prethodnom postupku. Mislim da bi nova rekonstrukcija u cijelosti pomogla rješavanju ovoga postupka uz učešće svih vještaka, svih aktera, navodnih aktera ovoga događaja i novih vještaka prema današnjoj procesnoj odluci sudskog vijeća. Dakle, odbrana smatra da je to jedan od krunskih krucijalnih dokaza kojih bi sigurno bacio konačno svjetlo na kompletan ovaj.